Predsjednik Aleksandar Vučić je sa kineskom kompanijom CRBC potpisao ugovor o izgradnji Fruškogorskog koridora. Ovo su divne stvari za našu zemlju i mi ćemo uspjeti ovo da finansiramo, a da ne podižemo stopu javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. I potpuno sam uveren da ćemo velike rezultate da postignemo. Samo se nadam da ćemo izdržati u ovoj borbi protiv korone, koja me više od svega plaši. Ali dobro, spremit ćemo se i za to. Mnogo je dobro ovo. Čestitam gospodine Zhang, čestitam uvažena gospođo vaša ekscelencijo Chen Bo, želim sve najbolje kineskom narodu, želim da se zahvalite predsjedniku Siju i želim da čestitam građanima Srbije na ovom fantastičnom projektu, posebno Bačvanima i Sremcima, ali i da čestitam svima drugima za sve ove druge projekte koje smo ugovorili i koje ugovaramo, i Srbija ide napred. U okviru brze saobraćajnice bit će izgrađen most na Dunavu kod Kovilja od 1,8 km i tunel Iriški venac od čak 3,5 km. Nadovezat će se brza saobraćajnica na autoput Ruma-Šabac koji se gradi, kao i na brzu saobraćajnicu od Šapca do Loznice. Znači, to nam uvezuje sremske opštine Rumu i Irig, zatim sa sremskim i južno-bačkim delom Novog Sada, dakle, ali istovremeno, kao što sam rekao, to se nastavlja na autoput Ruma-Šabac i zatim brzu saobraćajnicu prema Loznici. Ovo vam je ukupno 125 km što autoputa, što brze saobraćajnice, vidite to kako tu izgleda, koje će povezati Novi Sad sa Podrinjem. Kompletan Fruškogorski koridor sa svim objektima biće otvoren za saobraćaj u rekordnom roku do 15. marta 2024. godine.